Odeljenje za prostorno planiranje i uređenje Bijeljine zaključno sa 20. decembrom u ovoj godini ima izvršenje budžeta od 73,4%, a ostvareni prihodi po osnovu naplate naknada za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i rente za objekte do 1. decembra iznose 6 miliona 700.000 konvertibilnih maraka, rekao je predstavnik odeljenja Borjan Maksimović. Maksimović je istakao da će, ako se u obzir uzmu prosječna mjesečna cifra, prihodi po osnovu naplate naknade za uređenje gradskog građevinskog zemljišta i rente za objekat do kraja 2021. godine biti 7 miliona 300 hiljada maraka. To je, dodao je Maksimović, oko 15% ukupnog budžeta. Tačno je da smo 30.9. ove godine imali izvršenje budžeta od 16%, odnosno 40.498 maraka. Međutim, na dan 20.12.2021. godine, kad direkciji smo isplatili 183.444 konvertibilne marke po osnovu potpisanih ugovora, što ukupno predstavlja 73,4% izvršenja budžeta na budžetskoj poziciji urbanistička regulativa, projektovanje i planiranje. Ukoliko Direkcija za izgradnju i razvoj grada uspije do kraja godine da dostavi pred nacrt plana Filip Višnjić ili Galac, izvršenje budžeta na stavci odjeljenja za prostorno uređenje će biti preko 90%. Odjeljenje je do 20. decembra izdalo 21 građevinsku dozvolu, a kada je riječ o legalizaciji, izdate su 132 građevinske i upotrebne dozvole. U toku 2021. započet je rad na 4 nova regulaciona plana i novom urbanističkom projektu, koji obuhvataju oko 395 hektara najatraktivnije gradskog građevinskog zemljišta. Planirane su i aktivnosti za 2022. godinu. Usled planirane trase autoputa Brčko-Bijeljina-Rača, mi imamo obavezu da donesemo, odnosno izmijenimo regulacioni plan postojeći, govorim o industrijskoj zoni 4. Imamo obavezu da izmijenimo regulacioni plan Agrotržni centar, koji je iz 2004. godine. A pored razvoja industrije, pored razvoja privrede, moramo se zadržati na užem urbanom području, odnosno na užim gradskim zonama. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović rekao je da izradom prostorno-planske dokumentacije i regulacionih planova gradska uprava želi da da doprinos tome da Bijeljina bude urbanizovanija, te da se uvede urbanistički red u svim dijelovima grada. Građani će od 28. decembra do 26. januara sljedeće godine imati priliku da se upoznaju sa tim planovima. Pozvao bih sve građane koji se nalaze u određenom dijelu grada koji je obuhvat regulacionog plana, da javnim uvidom u nacrt regulacionog plana daju određene primjedbe, radimo transparentno, javno i naravno da će nacrti regulacionih planova biti dostupni na internet stranici grada Bijeljine, u Centru za kulturu i odjeljenju za prostorno uređenje, kao i u Direkciji za izgradnju i razvoj grada. Iz odjeljenja za prostorno planiranje su podsjetili da će gradska uprava sa USAID-om realizovati projekat implementacije elektronske građevinske dozvole, za čije će izdavanje građani zahtjev moći da podnesu od kuće. Gradonačelnik Petrović je najavio da će Bijeljina od naknada i renti za uređenje gradskog građevinskog zemljišta u 2022. godini zabilježiti rekordne prihode.